uz blagoslov episkopa Niškog gospodina Arsenija 19. januara na bogojavljanje biće organizovan tradicionalni crkveni događaj plivanje za časni bogojavljenski krst. Svečana liturgija u crkvi rođenje presvete Bogorodice u 8 sati. Veliko bogojavljensko osvećenje Vodice u 9 sati i 15 minuta. Litije od crkve do Dvomostovlja u 10 sati. Plivanje za časni bogojavljenski krst u 10 sati i 30 minuta. Organizatori turističko organizacija Caribrod i Sportski savez Caribrod u saradnji sa starešinom hrama Dimitrovgradskog Draganom Lazićem, pokrovitelj opština Dimitrovgrad. Prijava učesnika do 16. januara u prostorijama turističke organizacije Caribrod. Bog se javi, vaistinu se javi. Plivanje za časni bogojavljenski krst 2024. godine.